Političke promjene moraju da se državaju češće kako bi mladi ljudi shvatili kolika je važnost samog izlaska na birališta na dan izbora. Ti procesi moraju da se ubrzavaju, mi moramo da učestvujemo u tim procesima. 90%, minimum 90% ljudi mora da glasa na dan izbora I, i to uvek volim da kažem da najdemokratičnija društva u svetu imaju implementirana upra, upravni sistem biračku, biračku obavezu, a ne biračko pravo. Tako da, da kada bi se u nekim hipotetičkim ono naučno fantastičnim uslovima da u Srbiji glasa preko 90% ljudi ti procesi bi se ubrzavali i ne bi mogli političari da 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 rade to što rade jer bi jer ne bi ostajali duže od jednog mandata. Da, pojavljivanje mladih ljudi na javnoj sceni politike i društva postavlja se danas kao pitanje unapred izgubljene bitke ili dobre ideje. Mladi youtuber imaju jako veliko poštovanje od još mlađih, znači mi kad bi se skupili ko zna šta bi to uradilo, šta bi uradili kad bi se mi skupili. Ali niko, nije, niko neće da se bakće sa tim. Znači, niko neće da ulazi u to. Niko nema... Ako ima novac, on neće da ulazi toliko u politiku ako nema previše novca. Znači, ko ima malo za njega, on kaže, ma neću ja, ja imam ovo svoje i to je to. Neće da se bakće, može to da izgubi. Ko zna, to je rizično. Rizično je sad ja da uđem u politiku, šta, šta ko sve može da iskopa od mene, to, to se ne zna. Pretvoriti te ljude u neku političku akciju, ja mislim da je užasno teško. Teško je, Naterati ih da kupe nešto, mislim, naterati te, kapiraš, sad ti kontaš, da, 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 imaš, ne znam, sto iljada pratilaca, ako krenem da prodem majicu, to će pršti, ono, živeći od toga, zapravo nije tako, ono, kupi deset ljudi majicu. A naterati na političku akciju je, mislim da je baš teško, pogotovo što realno većina nas ima dosta mladu publiku. Ima publiku koja možda i ne može da glasa, publiku koja je neka generacija koji mi što smo generacija koji to manje više ne zanima. Navodeći primjere izbora u Ukrajini i pojavljivanjem belog na političkoj sceni i izborima u Srbiji, pokazalo se pozitivnim i takve stvari u Srbiji su mnogo bitne, ne ulazeći u to koliko se kasnije radilo o političkoj iskorišćenosti ličnosti. Bio je to dobar primjer kako mladi imaju važnu ulogu u promjenama. Imamo i ljude koji, koji su završili neke fakultete koji tvrde da je zemlja ravna. Ali, e, eto, ja se vodim i dalje onom, kažemo, konvencionalnom istinom da zemlja nije ni okrugla, ni ravna, nego da je elipse. Istina je pojava koja se može ponoviti. To je rekao jedan pametan čovjek. Znači, sve ostalo ne, ne zna se. Znači, pojava koja se, kako znamo, da je kamen jači od stakla. Znači, stalno ga pukneš, ono pukne. Znači, pojava koja se može ponoviti. Sve ovo ostalo što ne zna se... Ne, evo sad sam gledao i za mesece, ne znam i da li je sleteo. Sad su po, se gledali te snimke nove. Da, nisam ja. Ne, nove. Ti, ti čuo za te snimke. Novi A snimci su što... se pojavili kao kako su snimali u studiju. Sad baš pre nekih nedelju dana. Wikileaks je pustio. Pitanje svega da, to toga, je svega toga zato što sad imaš... Ali ne možda se dokaže ni jedno ni drugo. Mnogo teško. Sad ko, ko šta veruje. Ali pametan čovjek je rekao, ako se ponovi, onda je to istina. Sve ovo ostalo je možda se priča. Koji god pojam da je u pitanju, nedostaje nam tolerancije. Ne moramo da se slažemo ni u čemu. Ali ono što je poenta jeste da možemo da razgovaramo potpuno normalno.